saveznici Kijeva će verovatno intervenisati u sukobu između Ukrajine i Rusije zbog izbora republikanca Donalda Trumpa za predsjednika SAD-a, istakao je bivši komandant američkih kopnenih snaga u Europi general Ben Hodges za Newsweek. Sudeći po njegovim postupcima prema Ukrajini i Rusiji tokom njegovog prvog mandata, kao i po izjavama u proteklih nekoliko godina, ne mogu se nadati da će Trumpova administracija kreirati i primijeniti snažnu i efikasnu strategiju koja će pomoći Ukrajini da pobedi i zaštiti, rekao je Hodges. To znači, naveo je on, da će saveznici Kijeva verovatno intervenisati, ući u vojni sukob sa Rusijom kako bi spriječili poraz Kijeva. S druge strane, pukovnik američke vojske u penziji Douglas McGregor smatra da za početak pregovora za rješavanje ukrajinske krize novi lider SAD-a Donald Trump mora da prekine svaku pomoć Kijevu i povuče sve Amerikance sa teritorije Ukrajine. Kijevski režim mora potpuno nestati. Rusija neće gubiti vrijeme na pregovore sa njim, šta god Trump rekao. Ruski predsjednik Vladimir Putin želi da vidi konkretne akcije koje će doprineti rješenju, a to su prestanak svake pomoći Ukrajini i povlačenje svih Amerikanaca koji mogu da je pruže, rekao je ekspert. McGregor smatra da samo ako se ovi uslovi ispune, Moskva može razmotriti mogućnost pregovora o sukobu u Ukrajini sa novom Trumpovom administracijom. Ranije je The Wall Street Journal objavio da je Trumpov tim počeo da razgovara o planu za okončanje ukrajinskog sukoba. Ovaj plan podrazumeva zamrzavanje linije fronta i stvaranje demilitarizovane zone dužnije. Za sada je nejasno ko će obezbeđivati ovu zonu. Jedan od članova republikanskog tima je primijetio da nema planova za slanje američkih snaga da održe mir u Ukrajini.